izgradnju državnog zatvora uloženo je oko 80 miliona. Ćelije kao hotelske sobe, umjesto rešetaka blindirani prozori s pogledom na prirodu ili bazen. Buduće zatvorenike pokušat će prevaspitati, a imat će i radnu obavezu po evropskim standardima. Evropski se kralj u našoj zemlji, pa je očekivati da će naša VIP klijentela, krupne ribe, imati evropski tretman. Neuslovne su Foča i Zenica za njih. Samo da još vrpcu presjeku i vrata otvore, a ćelije zatvore. Međutim, kod nas se ni zatvor ne može graditi bez afera, pranja novca i zloupotrebe položaja. Moglo bi i tužiloštvo Bosne i Hercegovine imati posla. Zovu ga Alcatraz ili Hilton i trebao bi biti najsigurniji i najsavremeniji zatvor u Evropi. Lista potencijalnih stanovnika osuđenika za državni zatvor u Vojkovićima je duga, no duža je agonija oko njegove izgradnje koja je trajala čak 12 godina, što je fenomen svoje vrste. Ali je za 12 godina morao, a nije. Možda je jedan od razloga zašto to tako sporo ide, što su svjesni neki da će da taj zatvor grade upravo za se. Ministar Grubeša dolazi iz političke stranke koja koristi svaku moguću priliku da državu Bosnu i Hercegovinu dijeli po etničkim šavovima.